mi smo radili na sistemu, znači, uzajamne saradnje i prodaje na tržištu vodovodnog kanalizacionalnog materijala, kao i drugi proizvode koje su oni osvajali. Tako da, kao što su oni lideri na Balkanu i u svetu, tako smo mi lideri u ovom regionu za prodaju tog materijala koji im proizvode. Osnovni akcenat u našoj proizvodnji su cevi i fitinzi za odvodnju, znači za kanalizaciju, i cevi za vodu, kako za unutrašnje razvode u objektima, tako i za niskogradnju. Mi sada imamo jedan novi program možda koji je aktualan ovdje za Mačvu, to su cevi za navodnjavanje.